Idi, ajde, idi tamo igraj, tamo da vidimo kako Maša igra. Ajde. Koga sad ima tamo? Maša. Nema nikoga, gde je Maša? Pa nema te. Gde si? Ajde, idi. Ajde, idi igraj, ajde, idi. Ima Maše. Ajde, igraj Maš, igraj Maš. Ajde, da vidimo patike, tamo idi, tamo idi, tamo idi. Ajde, vidimo šta se to obula, šta se to obula? A, vidi mačora. Dvije patike. Dvije patike. A što skidaš jaknu? Što skidaš jaknu? Što skidaš jaknu? Ne zna, ne zna. Ne zna, ne zna. Što si ti radio? Budio. Vidim. Ribu nemaš obuti. Ide pomozi Maši da oboj patike, ajde nema pojma. Šta ćeš da doneseš? Da donemo Maši da puni vlako. Šta si to najbolje da donesi, Maša? Maš? Evo ovo. Ovo trebam da pozvam na Maš. To. Šta ćeš da? Maš, šta će da... Uj, Maša? Šta si to našao, ne biš? Obilimo patike. Patike tebi. Kako je prabaš, kako su. Ode, obuji Mašo. Obuji. Ode sad. Sad. Ovo opasni. Mašo, ovo opasni. Obuji sad. O, nema te pojma. Ja. Što skinula jaknu? Gdje si kod? Šta? Gdje ja. Evo, kako ću da se tako. Mama, pomogi se ovu. Šta da pomagam? Nemožem. Nemožem. Nemoj da se ne puša. A gdje si krenuo? Jeli, gdje ćeš ti da ideš sad? Mama, pomogaj. Pomogaj, mama. Kaži, ljubim te. Ljubim te, mama. Kaži, molim te, mama. Molim te, ljubi. O, sad ću, evo. Ajde, kaži, čao. Ćao. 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 Kaži, ti imaš li čao? Ćao. Kaži, vidimo se, see you tomorrow. Tomorrow, nebaša. Kaži, see you tomorrow. See you tomorrow, nebaša da pusti nek tebe.